Do početka šampionata u Prvoj ligi Srbije u fudbalu ostalo je još nedelju dana, pa svi prvoligaški timovi završavaju pripreme za nastavak prvenstva. Fudbaleri Dinama iz Vranja bili su na pripremama u Albaniji, u Luci Drač i nose puno lepih utisaka iz ovog grada. Vreme im je išlo na ruku, pa su uspeli da realizuju celokupan plan priprema, da uigraju linije tima i da steknu fizičku kondiciju za predstojeće bitke u prvenstvu. Trener Antić morao je da uklopi nove fudbalere u koncept tima, pa će se videti da li je to uspeo. U Albaniji Dinamo je odigrao i 4 kontrolna meča sa prvoligašima iz ove zemlje. Sa ekipom Bilisa igrana su 2 meča, jedan je dobijen rezultatom 3-0, dok su drugu utakmicu vranjski fudbaleri izgubili sa 2-0. Ostale 2 utakmice sa ekipama Tirane i Škodre Dinamo je igrao nerešeno identičnim rezultatom 2-2. Fudbaleri vranjskog prvoligaša od dolaska iz Drača treniraju redovno na svom stadionu i čekaju početak prvenstva 29. februar. Pre toga u subotu u generalnoj probi imaće Dinamo utakmicu sa prvoligašem Trajalom iz Kruševca, timom koji ima 5 boda manje od Vranjanaca, koji su na 9. mestu na tabeli sa 31 osvojenim bodom. A u 24. kolu narednog vikenda u Vranje dolazi Kolubara iz Lazarevca u prvoj utakmici nastavka prvenstva Prve lige Srbije. Fudbaleri Kolubare sa novim trenerom Milinkovićem dolaze u Vranje po bodove, premda ih je Dinamo u jesenjem delu sezone pobedio sa 1-0 u Lazarevcu. Već prve utakmice pokazat će koji su dometi ovog tima vranjskog kluba. A Radnik iz Surdulice počeo je prošle nedelje porazom u Beogradu od Partizana nastavak šampionata u Superligi Srbije. 19 osvojenih bodova i 13. mesto ne garantuju miran san fudbalerima Radnika da će ostati u superligaškom društvu. Moraće Radnik do kraja šampionata da pobeđuje utakmice kako bi obezbedio opstanak u ligi. Prvu priliku imaće već u subotu kada mu u goste dolazi pretposlednja Mačva i Šapca. Prilika je da sudulički fudbaleri pobede ovaj meč i da osvoje 3 veoma važna boda koja će im mnogo značiti oko konačnog plasmana. Do doigravanja u play-offu i play-outu ima da se odigraju još 9 kola, 27 bodova je u opticaju, pa Radnik može do mirne luke ako ostvari što je planirao. Posle Mačve sledeći protivnik Radnika je Napredak u Kruševcu.